Maher Hadžić i Vedad Pašić jedni su od najuspješnijih bosansko-hercegovačkih matematičara. Hadžić je osvojio srebrenu i dvije bronzane medalje na matematičkim olimpijadama, a Pašić je u Engleskoj bio među tri najuspješnija matematičara u svojoj klasi. Hadžić živi i radi u Londonu gdje predaje na odsjeku za matematiku na King's College-u, a Pašić se vratio u Bosnu i Hercegovinu i postao dekan na PMF-u u Tuzli, gdje pokušava povezati bosansko-hercegovačku naučnu dijasporu sa Tuzlanskim univerzitetom. Sve kako bi postakli mlade matematičare i naučnike da postižu vrhunske rezultate. Veza između naučne dijaspore i veza između naše naučne elite ovdje u Bosni i Hercegovini doprinosi stvaranju jedne kohezije koja generiše protok misli, generiše veze koje će obogatiti obrazovni sistem i u Bosni i Hercegovini i dozvoliti mladim ljudima da razumiju i shvataju koji su to standardi dobrog naučnog rada u svijetu. Mi imamo vanredno dobre studente. Jedan od njih je sad trenutno počeo svoj magisterski rad, evo prije par dana u jednom od najjačih svjetskih univerziteta u Lozani u Švicarskoj. Dvoje je dobilo sada stipendije u Sloveniji. Već je nekolicina njih završilo doktorate u Evropskoj uniji i želi također i oni poslije određenog vremena da barem surađuju, ako ne i da se vrate. Iskustva i vrhunsko znanje Bosanaca poput Hadžića mogu u mnogome pomoći mladim matematičarima koji stiču znanje na domaćim univerzitetima, pa su stručna predavanja dokazanih talenata jedan od prioriteta obrazovne politike Tuzlanskog univerziteta. Mi imamo niz problema kao društvo, imamo niz problema koji su ekonomske, obrazovne i druge prirode. Način da se ti problemi prevaziđu je kooperacija, a ne nužno razmišljanje o povratku, odlasku. Bosna i Hercegovina trenutno ulaže u nauku u promilima svoga GDP-a, dok prosjek Evropske unije je preko 3%. Naravno, mi nismo Evropska unija, ali 0,1% celokupnog GDP-a apsolutno nije dovoljan. Samim tim, budući da nema novaca, naravno da se onda ljudi ne bave toliko naukom. A da se značajnije ulaganje u nauku isplati, pokazuje i otvaranje doktorskog studija matematike koji su podržali resorno ministarstvo i kantonalna vlada. Time će se odgovoriti zahtjevima tržišta na kojim će se u oblasti matematike, IT-a, biotehnologije i interdisciplinarnih fundamentalnih nauka biti otvoreno više stotina radnih mjesta. Stoga je neophodno da vlast najozbiljnije shvati predloženi zakon o naučnom istraživanju kako bi njegova konkretna primjena doprinijela bržem razvoju ekonomije i smanjenju nezaposlenosti.